Vođa opozicije šokirao javnost u Srbiji. Nakon Vučićevog odlaska sa mesta predsjednika, žele da Milorad Dodik bude. Protekle nedelje politički pejzaž u regionu doživeo je niz dramatičnih događaja koji se tiču Milorada Dodika i njegovih pokušaja da očuva političku moć i nakon što je izgubio formalnu funkciju predsjednika Republike Srpske. Sud Bosne i Hercegovine je pravosnažno odlučio da Dodik više ne može obavljati funkciju predsjednika Republike Srpske, čime je njegov mandat prestao, a presuda se proširila i na zabranu obavljanja drugih političkih funkcija u zemlji narednih 6 godina. Uprkos ovome, Dodik je odmah reagovao sa stavom da neće poštovati odluke suda BiH, tvrdeći da ga je izabrao narod i da strana vlada ne može da ga smeni. Njegove izjave, objavljivane na društvenim mrežama, sadrže čvrstu poruku o kontinuitetu njegove vlasti, čak i bez formalnog legitimiteta, a njegova retorika je usmerena na mobilizaciju podrške unutar entiteta i signaliziranje snaga svojim političkim saveznicima. Dodikova reakcija uključuje najavu održavanja referenduma krajem septembra, gde bi građani Republike Srpske mogli izraziti stav o njegovom položaju, što je metod koji je on godinama koristio da zadrži političku pažnju i kontroliše javnu debatu. Stručnjaci ističu da je referendum u ovom trenutku pre svega dimna zavesa, sredstvo da se odvuku oči sa presude i njenog direktnog uticaja na tok vlasti, jer formulisanje pitanja koje bi bilo u skladu sa zakonom i Ustavom BiH čini se praktično nemogućim. Čak i ako se referendum održi, pravni stručnjaci naglašavaju da bi mogao biti osporen ili proglašen neustavnim. Uprkos gubitku mandata, Dodik ostaje lider SNSD-a, čime zadržava kontrolu nad ključnim političkim strukturama unutar stranke i entiteta. Njegovi lojalni saradnici i sin Igor, koji se sve više uključuje u politički život, čine osnovu za kontinuitet njegove političke moći i planove nasleđivanja. Tako formalno lišen funkcija, Dodik i dalje de facto upravlja političkim procesima, odlučuje o kadrovima i strategijama te oblikuje politiku entiteta. Najnovije spekulacije o Srbiji, o mogućem prelasku Milorada Dodika na političku scenu u Beogradu, dodatno komplikuju situaciju. Borko Stefanović iz Stranke Slobode i pravde, SSP, javno je spomenuo mogućnost da Dodik, koji sada posjeduje srpsko državljanstvo, postane kandidat za predsjednika Srbije, jer aktuelni predsjednik Aleksandar Vučić ne može ponovo da se kandiduje zbog isteka mandata. Ova ideja izaziva snažne reakcije u javnosti i među političkim akterima. Ramiz Salkić naglašava da je neophodna hitna promjena vlasti u Beogradu da bi se takve mogućnosti onemogućila, dok Šefik Džaferović ističe pravne posljedice i neustavnost bilo kakvih poteza koje Dodik sada preuzima u Bosni i Hercegovini. U Beogradu potencijalni ulazak Dodika u političku arenu doživljava se sa izuzetnom pažnjom. Prelazak iz entitetskog u nacionalni okvir podrazumeva transformaciju njegovog političkog identiteta. Sa lidera koji je kontrolisao Republiku Srpsku, on bi postao kandidat sa šansom da utiče na čitavu Srbiju. Ova promjena potencijalno otvara pitanja legitimnosti, odnosa sa međunarodnim faktorima i unutrašnje stabilnosti Srbije, posebno u kontekstu protesta, represivnih poteza vlasti i nezadovoljstva građana. Beograd kao politički centar u ovom kontekstu postaje mesto gde se meri snaga bivšeg lidera entiteta i njegov uticaj na regionalnu politiku.
Tako tri paralelna elementa, Dodikova presuda i gubitak mandata, njegova strategija održavanja moći unutar SNSD-a i spekulacije o kandidaturi u Beogradu kreiraju kompleksnu političku dinamiku. Ona pokazuje kako formalni gubitak funkcija ne mora nužno značiti i gubitak političke moći, te kako prelazak iz jednog političkog okvira u drugi može promeniti regionalni pejzaž, otvarajući nove scenarije u odnosu na vlast, opoziciju i međunarodne aktere. Dakle, razvoj političke situacije u Srbiji i Bosni i Hercegovini ovih dana dobija novi oblik koji bi pre samo nekoliko meseci izgledao nezamisliv. Sada se stapa u jedan širi mozaik balkanske političke krize, u koje se mešaju izjave evropskih zvaničnika, odluke sudskih organa, najave referenduma, protesti na ulicama i lične političke ambicije ljudi koji godinama oblikuju javni život regiona. Kada se pogleda niz događaja, počevši od izjave austrijskog poslanika u Evropskom parlamentu, Andreasa Šidera, o stanju u Srbiji i represiji režima Aleksandra Vučića, pa preko dinamične presude sudu BiH kojom je Milorad Dodik lišen prava da obavlja funkciju predsjednika Republike Srpske, pa sve do spekulacija u Beogradu da bi upravo Dodik mogao postati predsjednik Srbije. Postaje jasno da smo ušli u period u kojem granice između unutrašnjih i spoljnopolitičkih procesa na Balkanu gotovo da ne postoje. Andreas Schieder, poslanik Socijaldemokratske partije Austrije, jedan od najglasnijih kritičara autokratskih tendencija u regionu, nije birao reči kada je govorio o stanju u Srbiji. Njegova ocena da zavesa ćutanja o autokratizaciji Srbije mora pasti nije tek obična fraza. Ona nosi jasnu poruku da evropske institucije, a naročito Evropska komisija i Evropska narodna partija, godinama zatvaraju oči pred onim što se dešava u Beogradu. Šider je naglasio da su dani podržavanja politike Aleksandra Vučića odbrojani, da su građani odavno spremni za promenu vlasti, da se vlada protiv te promene bori nasiljem. Posebno je ukazao na eskalaciju državnog nasilja poslednjih nedelja, na napade na opozicione lidere i demonstrante, na nesrazmernu upotrebu policije i na otvoreno targetiranje građana kao kriminalaca od strane samog predsjednika. U njegovim rečima ogleda se percepcija da je Vučić prešao granicu prihvatljivog i da ono što se sada dešava u Srbiji više nije unutrašnje pitanje, već situacija koja mora da odjekne na međunarodnom nivou. On otvoreno poručuje da Evropska unija ne sme da obavlja tišinom Vučićev autoritarizam samo zbog sopstvenih geopolitičkih interesa, a posebno poziva Vučićeve partijske saveznike iz Evropske narodne partije da skinu slepu mrlju sa vida. Time se zapravo otvara pitanje da li Evropska unija do sada svojim oportunizmom, kalkulacijama i potrebom za stabilnom partnerom na Balkanu sama pomagala Vučiću da učvrsti svoj režim. Sa druge strane Drine, dok Srbija potresena protestima i represijom grca u unutrašnjem nemiru, u Bosni i Hercegovini pravosudni sistem je doneo odluku koja može promeniti tok političke istorije tog prostora. Veće apelacionog odeljenja suda BiH odbilo je žalbu Milorada Dodika i potvrdilo odluku kojom mu prestaje mandat predsjednika Republike Srpske. Dodik je očekivano reagovao burno. Na društvenoj mreži X poručio je da neće poštovati odluku, da su institucije BiH ignorisale ustav i zakone, a da on neće poštovati nepoštovanje svega. Izjavio je da ga je narod izabrao, a ne strana vlada, i da neće biti poslušan. Njegove reči
ja sam predsjednik Republike Srpske, a vi pišite šta god želite, predstavljaju otvoreni sukob sa pravosudnim poretkom države u kojoj obavlja funkciju. Time Dodik jasno stavlja do znanja da ga presuda ne zanima i da je spreman da se poziva isključivo na volju naroda i izborni legitimitet, a ne na zakone i ustavne norme. Ovakva reakcija nije iznenadila one koji prate njegov politički stil već 2 decenije. Dodik je uvek znao da u kriznim trenucima posegne za retorikom prkosa, za prizivanjem referenduma i idejom da se Republika Srpska suprotstavi svima, od Sarajeva do međunarodne zajednice. Ovoga puta najavio je referendum krajem septembra, na kojem bi se građani Republike Srpske izjašnjavali o njegovom statusu i volji da nastave putem koji on određuje. Dodao je i da će se Republika Srpska suprotstaviti svim spoljnim intervencijama, a čak je pozvao i EUFOR da stane na entitetsku liniju ako bude potrebno. Ovakva poruka jasno podsjeća na ranije Dodikove poteze, jer je upravo tema referenduma, često u vezi sa pitanjem secesije, decenijama bila njegov glavni politički alat. Aleksandar Trifunović, urednik banjalučkog portala Buka, podsjeća da je još 2006. godine Dodik na naslovnoj strani Oslobođenja izjavio da će tražiti referendum o secesiji. Dakle, gotovo 20 godina se u Republici Srpskoj vrti ista priča. Uvek kada Dodiku zapreti gubitak realne moći ili kada se pojave problemi unutar entiteta, on pokreće priču o referendumu. Trifunović otvoreno tvrdi da iza svega ne stoji ništa drugo do novac i očuvanje ekonomskih i političkih tokova koje Dodik kontroliše. On kaže da je cela ova priča o unutrašnjim i spoljnim neprijateljima, o opasnosti i borbi za Republiku Srpsku, zapravo samo kulisa iza koje se odvija prava borba za kontrolu resursa i finansijskih tokova. Dodik time, prema njegovom mišljenju, uspešno skreće pažnju sa rezultata svoje dugogodišnje vladavine. Umjesto da se građani bave time kakvi su rezultati njegove politike u privredi, zapošljavanju, borbi protiv korupcije, oni se stalno iznova uvlače u narativ o referendumima i pretnjama. Sada se međutim postavlja pitanje da li će referendum koji je Dodik najavio uopšte biti održan i kako će izgledati. Pravni stručnjaci jasno kažu da je apsurdno građane pitati da li prihvataju sudsku presudu, jer to nije stvar volje naroda, već pravnog poretka. Takvo pitanje može biti čak eliminisano od strane Ustavnog suda BiH. Dakle, iako Dodik najavljuje referendum, još uvek nije jasno ni šta bi konkretno građani na njemu izglasavali. Trifunović ide i dalje, kaže da Dodik zapravo želi samo da kupi vreme, da održi pažnju javnosti i da stvori novu krizu kako bi produžio svoj politički opstanak. Međutim, upozorava da društvo u Republici Srpskoj više nema energije za nove krize i da je scenario masovnih protesta ili pobuna malo verovatan. Sa druge strane, opozicija u Republici Srpskoj godinama ne uspeva da ponudi stvarnu alternativu. Prema Trifunoviću, oni često imitiraju Dodikov stil kada dođu na vlast u lokalnim sredinama, pa se ponašaju na isti način. Nepotizam, isključivanje kritike, želja za apsolutnom kontrolom. Zato građani ne veruju da bi njihova pobeda značila stvarnu promenu. Ako se izuzme pokret Nebojše Vukanovića, opozicija deluje neubedljivo i konfuzno, a sve to omogućava Dodiku da i dalje ostane neprikosnoveni lider. On ostaje na čelu SNSD-a, iako mu je mandat predsjednika Republike Srpske oduzet, jer funkcija lidera stranke nije zahvaćena presudom.
Ljudi koje je postavio ostaju mu lojalni, a sve više uključuje i sina Igora u politiku, jasno gradeći teren za nasledstvo. U međuvremenu u Srbiji se pojavila šokantna tvrdnja Borislava Borisa Stefanovića, potpredsjednika Stranke slobode i pravde. On je izjavio da se ozbiljno razmatra opcija da Milorad Dodik bude kandidat za predsjednika Srbije na narednim izborima. Obrazloženje koje je dao jeste da Aleksandar Vučić ne može više da se kandiduje jer mu ističe drugi mandat, a da želi da se vrati na mesto premijera. U tom scenariju Dodik, koji ima srpsko državljanstvo, mogao bi da postane predsjednik, dok bi Vučić ponovo preuzeo funkciju premijera. Ova kombinacija zvuči kao nešto što je do juče bilo nezamislivo, ali u realnoj politici ništa ne treba otpisivati. Borko Stefanović je pritom ukazao i na represiju režima u Srbiji, opisavši Vučićev nastup ispred prostorija SNS-a na Paliluli, gde su razbijani prozori, hapšeni ljudi i gde su demonstranti prebijani. On je to nazvao nastavkom neprijavljenog vanrednog stanja. Dodao je da će vlast pokušati da sve protivnike predstavi kao teroriste, jer je pojam terorizma u zakonu Srbije vrlo široko definisan. Time je najavio pojačanu represiju odlazećeg režima. Njegova poruka je da, uprkos svemu, opozicija i građani moraju ostati mirni, jer samo mirni i mudri protesti mogu biti pravi odgovor. Reakcija iz Bosne i Hercegovine na ovu ideju bila je oštra. Rami Salkić, bivši potpredsjednik Republike Srpske i član SDA u Narodnoj skupštini Republike Srpske, poručio je da Dodik treba da bude u zatvoru, a ne predsjednik susedne zemlje. Naglasio je da promjena vlasti u Beogradu hitna i neophodna kako bi se sprečilo da se uopšte razmatraju ideje koje destabilizuju region. Šefik Džaferović, bivši član predsjedništva BiH i jedan od najistaknutijih bošnjačkih političara, posebno se osvrnuo na pravni aspekt Dodikovih poteza. Jasno je rekao da Dodik više nije predsjednik Republike Srpske i da sve njegove odluke i najave nemaju pravnu težinu. Njegovo imenovanje premijera bilo bi neustavno, jer više nema tu nadležnost. Džaferović je naglasio da je odluka suda konačna i da Dodik ne može da preuzima nikakve korake kao predsjednik. Istakao je da će, ukoliko Dodik nastavi sa neustavnim aktivnostima, to biti još jedan napad na ustavni poredak BiH i da će biti potrebna reakcija i domaćih pravosudnih organa i međunarodne zajednice koja je obavezna da štiti Dejtonski sporazum. Kada se sve ovo sagleda zajedno, od Šiderovih reči o Vučiću preko Dodikovog prkosa i najava referenduma, do ideje da Dodik postane predsjednik Srbije, jasno je da Balkan ulazi u novu fazu političke nestabilnosti. Iza svih ovih poteza kriju se isti motivi: borba za opstanak na vlasti, očuvanje moći i kontrole nad finansijama, kao i strah od gubitka privilegija. Dok građani u Srbiji izlaze na proteste protiv režima koji ih guši, u Republici Srpskoj posmatraju kako njihov lider ignoriše sudske odluke i gradi nove krize. U međuvremenu u regionu i Evropi raste bojazan da će se čitava situacija preliti preko granica i izazvati novu nestabilnost. Ono što povezuje Vučića i Dodika jeste to što obojica svoju vlast zasnivaju na kombinaciji straha, lojalnosti i stalnog prizivanja unutrašnjih i spoljnih neprijatelja. Njihova politička budućnost, međutim, sve više zavisi od međunarodnih odluka, od toga kako će reagovati Evropska unija, od toga da li će se opozicija u Srbiji konsolidovati i od toga da li će građani Republike Srpske imati snage
da prepoznaju suštinu iza Dodikovih priča o referendumima. Jedno je jasno, i u Beogradu i u Banja Luci politički protesti tek počinju.